17 osumnjičenih ostaje u pritvoru, a sud je pustio još trojicu osumnjičenih iz pritvora do početka suđenja. Naređeno je da se iz Turske deportuje 29 osoba koje je policija uhapsila u vezi sa napadom u Istanbulu, preneo je Associated Press. Tužioci su oko 5 sati ispitivali glavnu osumnjičenu za napad, Ahlam al-Bashir, Siriku, koja je optužena da je ostavila TNT bombu na aveniji Istiklal, pri čemu je ona priznala da je torbu u kojoj je bila eksplozivna naprava ostavila na uličnoj klupi, ali je tvrdila da nije znala šta je u njoj. Al-Bashir je navodno rekla da je ilegalno ušla u Tursku i da je 4 mjeseca boravila u kući u Istanbulu sa još jednim od osumnjičenih. Jednog osumnjičenog uhapsila je turska policija kasno u sredu u sirijskom gradu Azazu, koji je trenutno pod kontrolom sirijske opozicije koju podržava Turska, i policija ga je ispitivala, prenela je američka agencija. Očekuje se da će datum suđenja biti određen nakon što tužioci pripreme optužnicu, što bi moglo potrajati mesecima. U bombaškom napadu na Istanbulsku aveniju Istiklal 13. novembra poginulo je 6 osoba, uključujući 2 dece, a više od 80 osoba je povređeno. Turske vlasti su za eksploziju optužile zabranjenu Kurdistansku radničku partiju, kao i grupe sirijskih Kurda koje se dovode u vezu sa njom. Grupe kurdskih ekstremista negirale su umešanost u taj napad.